Ohridski prolog svetog vladike Nikolaja. Prepodobni Jovan Rilski. Ovaj veliki podvižnik i svetilnik crkve pravoslavne rodio se blizu Sofije u mestu Skrinu u vreme cara Borisa. Rodio se od bednih, no čestitih roditelja. Po smrti roditelja on se zamonaši i udalji u jednu divlju goru i tu u jednoj pećini počne se podvizavati. Pretrpeo je tu mnoge napasti od demona i od ljudi, od razbojnika i od svojih srodnika. Potom se preseli u planinu Rilsku i nastani u jednom šupljem drvetu. Hranio se samo travom i bobom koji tu u blizini počne rasti po Božijem promislu. Mnoge godine on nije video lica čovečijeg, dok ga, opet po Božijem promislu, ne otkriju čobani koji su tragali za svojim izgubljenim ovcama. Tako se svetitelj pročuje među ljudima i ljudi mu počnu dolaziti tražeći pomoć u bolestima i mukama. Posećivao ga i sam car bugarski Petar i tražio od njega saveta. Mnogi revnitelji duhovnog života nastane se u blizini Jovanovoj. Tu se ubrzo postroji hram i manastir. Sveti Jovan upokojio se mirno u Gospodu 31. avgusta 946. godine u 70. godini svoga života. Po smrti javio se učenicima svojim. Mošti njegove prenesene su najpre u Sofiju, pa u Mađarsku, pa u Trnovo i najzad u manastir Rilski, gde i danas počivaju. Rilski manastir je kroz vekove bio kula svetilja i mesto sile čudotvorne i utehe duhovne za narod hrišćanski u Bugarskoj, naročito u teška vremena robovanja pod Turcima. Sveti mučenici Flor i Lavr, braća i po telu i po duhu i po zanimanju, behu obojica revnosni hrišćani, a po zanatu kamenoresci, življahu u Iliriji. Neki knez neznabožački zaposli ih na zidanju hrama idolskog. Dogodi se pri njihovom radu da jedan odlomak kamena odskoči i udari u oko sina žrečevog, koji radoznalo posmatraše rad neimara. Videći svog sina ćorava i krvava, žrec stade vikati na Flora i Lavra i htede ih tući. Tada mu sveta braća rekoše, ako bude verovao u Boga, u koga oni veruju, sin će njegov ozdraviti. Žrec obeća. Flor i Lavr sa suzama pomoliše se Bogu Gospodu, živome i jedinome, i krsnim znakom znamenovaše detinje izbijeno oko. I dete ozdravi odmah i oko mu postade celo kao što je i bilo. Tada se krsti žrec Memertin i sin njegov i uskoro potom oba postradaše za Hrista u ognju. A Flor i Lavr, kada dovršiše hram, staviše krst na njega, pozvaše sve hrišćane i osvetiše ga imenom Gospoda Isusa i svenoćnim pjenijem. Saznav za ovo, ilirijski namesnik sažeže u ognju mnoge od tih hrišćana, a Flora i Lavra žive baci u bunar i bunar zasu zemljom. Docnije se mošti njihove objaviše i biše prenete u Carigrad. Postradaše za Hrista i Hristom se proslaviše ova divna braća u 2. stoleću. Sveštenomučenik Emilijan episkop, rodom iz Jermenije, po svojoj želji, tražeći mučeništva, ode u Italiju da propoveda Hrista u vreme Dioklecijanovo. U Trevi izabran za episkopa. Zbog mnogih čudesa pri njegovom učenju poverovalo u Hrista oko 1000 neznabožaca. Posečen mačem zajedno sa svojim duhovnikom Ilarionom i dvojicom braće Dionisijem i Ermipom.
Dva sina, dva sveca, jedna majka rodi, blago takvoj majci što Bogu ugodi. Flor i Lavr, divni kamenje rezahu, uz to duše ljudske krstom ispravljahu. Što dleto za kamen, to je krst za duše, krstom odeljeni za krst poginuše. Žreci idolski vide čudo neviđeno, oko izbijeno, oko isceljeno. Čudo neviđeno, to mu beše dosta, pa se krstom krsti i mučenik posta. Flor i Lavr divni hram idolski prave, a u srcu svome Hrista Boga slave. Napraviše braća novi hram paganski, no krst mu staviše i gle hram hrišćanski. Još ga ispuniše slavopojem Hrista i krasotom sveće i tamjana čista. Čovek na čoveka isto tako liči, no jedan je smeran, a drugi se kiči. Gle, vrlo su slični po telu i ruhu, ali različni vrlo po umu i duhu. U jednom je Hristos i čista svetinja, u drugom đavolska muka i praznina. Neka naša tela Bog da nam dariva, hramovima budu duha Boga živa, po molitvi silnoj Božijih ugodnika, braće Flor i Lavra, svetih mučenika. Nije redak slučaj, naročito u naše vreme, da roditelji postanu vinovnici duhovne smrti svoje dece. Kad god dete ima stremljenje ka duhovnom životu, podvigu, monaštvu, a roditelj suzbije to stremljenje, mesto da ga potpomogne. Takav roditelj postaje ubica svoga deteta. I takva deca, za kaznu roditeljima, udare često u suprotnu stranu i postaju razvratna. Neki dečko Luka, sinovac svetog Jovana Rilskog, čuvši za svoga strica i vučen željom za duhovnim životom, dođe svome stricu u planinu. Jovan ga primi s ljubavlju i počne ga poučavati i u podvigu podržavati. No otac Lukin pojavi se jednoga dana pred pećinom Jovanovom i jarosno počne ružiti svetitelja, što mu sina zadržava u toj pustinji. Jovanove reči i saveti tu ništa nisu pomogli. Otac povuče silom sina kući, no na putu ujede dete zmija i Luka umre. Svirepi otac uvide u tome kaznu Božiju i raskaja se, no sve je bilo dockan. On se vrati Jovanu jadikujući i optužujući samoga sebe, no svetitelj mu samo reče da dete sahrani i da ide odakle je i došao. Da sozercavam čudesno Božje izbranje Davida za cara, prva knjiga Samuilova 16. glava, i to kako Gospod uputi Samuila u dom Jesejev da pomaže jednog sina njegovog za cara, kako Gospod uputi Samuila da pomaže osmog i najmlađeg sina Jesejeva, Davida, pastira ovaca, kako Samuil pomaza Davida i kako Duh Božiji siđe na Davida. Beseda o miru među vukom i jagnjetom. I vuk će boraviti s jagnjetom i ris će ležati s jaretom. Knjiga proroka Isaije, 11. glava, 6. stih. Tako prorok istiniti predskazivaše istinu. I još dodaje: tele i lav i junac bit će zajedno i malo dete vodit će ih. I krava i medvedica zajedno će pasti. I lav će jesti slamu kao vo. I dete će zavlačiti ruku u rupu zmije otrovnice i zmija mu neće nauditi. Kad će se dogoditi ovo čudo, braćo? Ono se već dogodilo, onda kada se pojavio Hristos, čudotvorac na zemlji. Ovo je stvarnost rajska koja se obnovila među ljudima dolaskom Spasiteljevim na zemlju. Zagonetno, no ipak jasno govori prorok:
zagonetno, jer ne govori o zverovima nego o ljudima. Jasno, jer se predskazanje njegovo ispunilo u crkvi Hristovoj. Ljudi koji su po naravi bili kao vukovi, i risovi, i lavovi, i medvedi, i volovi, i jaganjci, i jarići, i zmije, svi stoje pred detetom vitlejemskim, ujednačeni verom, ukroćeni blagošću, obasjani nadom, omekšani ljubavlju. Prorok još proriče i zbog čega će se ovo zbiti. Jer će zemlja biti puna poznanja Gospodnjega, kao more vode što je puno. Posmatran telesno, svaki je čovek zemlja. Onaj čovek koji poveruje u Hrista i u istini pođe za Hristom, postaje pun poznanja Gospodnjega, kao more vode što je puno. Takvi su bili mnogi pojedinci. Takva su bila i čitava društva podvižnika u Misiru, u Svetoj Gori, na Kipru, u Rusiji, u Jermeniji i na drugim stranama. No i to nije sve. Poznanje Gospodnje raširilo se danas po celoj zemlji. Sveto pismo rasprostrato je po svima narodima. I malo ima kutova zemlje gde se ne čita evanđelje Hristovo, gde se ne zna za ime Božje i gde se ne prinosi beskrvna žrtva Gospodnja. Jedni odbacuju Hrista, drugi ga prihvataju, jedni odstupaju od vere prave, drugi prihvataju veru pravu. I tako ide jedna borba širom celog sveta u znaku Gospoda Isusa. Prepunjene vode izlivaju se i prelivaju se u prazne doline. Prazne doline se pune i ujednačuju sa visokim vodama. Nije sve onako sjajno u svetu kako mi hrišćani želimo, ali proročanstvo proroka Isaije presjajno se ispunilo i obistinilo. O kako je divno viđenje Isaije, sina Amosova, proroka istinitoga. O Gospode čudotvorni, ukroti zversku narav onih ljudi i naroda koji još nisu ukroćeni silom ljubavi Tvoje, da svi budemo blagorodni od blagorodstva Tvoga, da svi budemo slavni od slave Tvoje. I živi, Gospode, živi od života Tvoga besmrtnoga. Tebi slava i hvala vavek. Amin.